Završene su obuke za CNC operatere i zavarivače. Programi su realizovani po modelu dualnog obrazovanja u 5 kompanija. Uskoro će i polaznicima i mentorima biti dodeljeni sertifikati. Sada kada su obuke završene, možemo da kažemo da je zadovoljstvo veliko, kako na strani samih polaznika koji su obuke završili, tako i na strani poslodavaca koji su u ovome učestvovali, a o tome najbolje govori to što je 13 polaznika od ovih 24 odmah nakon završene obuke dobilo i zaposlenje u ovim kompanijama u kojima su se obučavali, što je zaista sjajan rezultat. To su obuke direktno na radnom mestu sa takozvanim elementima dualne nastave, tako da se pokazao kao jedan vrlo efikasan i dobar model obuke. U toku je priprema programa nove obuke za službenike fizičkog obezbeđenja. Sledi selekcija kandidata, a obuka počinje za 20 dana. Ovdje ćemo imati mjesta za 12 polaznika koji će se obučavati. Ono što je osnovni kriterijum, to je da su lica koje mogu da učestvuju u ovoj obuci, jesu lica koje su stare između 18 i 30 godina, u pitanju su naravno nezapošljeni mladi, a zbog same specifičnosti ovog zanimanja postoje tu još neki uslovi koji moraju biti ispunjeni. Ovu obuku ćemo realizovati u saradnji sa kompanijom Armada Security. Samo zanimanje je u stvari malo specifično jer je potrebna odgovarajuća licenca da biste mogli da obavljate ove poslove, tako da ćemo mi kroz ovaj program u stvari obezbediti sticanje uslove za polaganje ovog ispita za licencu. Dodaje da se priprema i poseban program za lica iz teže zapošljivih socijalnih kategorija stanovništva. Radiće se na unapređenju informatičke pismenosti kroz obuku za korišćenje MS Office paketa koju će pohađati 30 polaznika.